28. maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova tri saradnika i tri člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je pogođen namjerno. Mislim, ne znam zašto bi to bila misterija. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Pitanje je bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bio. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, 2 dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu. Ja sam svjedok koji sam živ. Imao je torbu i da vam kažem. Imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama. Nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka. Oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje. Do nevjerovatnih. Pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju razne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi. Međutim, poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko, 5 miliona starog novca za plate vojnika. Da, stavljene su u torbe sa u helikopter da se
novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se, na, mislim, novac da se vrati, to je iluzija. Noć prije pogibije, nakon prve sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona, dr. Ljubijankić prisustvovao je zatvorenom sastanku na kojem je zabilježena žučnija rasprava. To bi ukazivalo na to da je u Bihaću bilo sukoba, političkih trvenja, i jeste bilo. Zapravo, jedna frakcija se Stranke demokratske akcije izdvojila i protežirala je autonomiju. Ja sam bio smijenjen sa funkcije predsjednika izvršnog odbora, jer toj frakciji nisam pripadao. Vidio sam da ga više opterećuju problemi izvan MIP-a nego ono što je on, nego u MIP-u. Naime, njemu se obraćali građani bihaćkog kraja, tražili razne savjeti, pomoći oko ispravljanja nepravdi i tako dalje. I on je vezano za te kontakte sa svojim zemljacima, imao je nekoliko tegoba. Pa on je meni samo rekao da ima neke važne poslove da obavi u Bihaću. Mislim da je tad bilo konstituisanje ovog Unsko-sanskog kantona. I da je bilo tada i da je on otišao tamo. Bilo su frakcije tad u Bihaću, mislim, bilo je podijeljeno stanovništvo, koliko se ja sjećam, jer mislim, stvarno nisam ja bila baš i u Bihaću tada, i onda on je otišao u Bihać kao da se to sve smiri. Upravo su neki SDA-ovci zahtijevali uklanjanje odanih i bliskih kadrova Irfanu Ljubijankiću, prije svega doktora Mensura Šabulića, koji će zajedno sa Ljubijankićem poginuti za svega nekoliko sati. Preda me se stavio zadatak da smijenim doktora Šabulića. Šabulić je bio direktor medicinskog centra. To je bio uslov mog opstanka na funkciji ili odlaska. Oni su bili veliki saradnici. I ja po cijenu smjene nisam to. A u nadležnosti je domicilne općine bilo da izvršni organi vlasti smjenjuju i postavljaju i te regionalne institucije. Bolnica je bila regionalna. Dakle, ja sam imao ex lege pravo da smijenim doktora Šabulića. Ja to nisam napravio. Evo te detalje, ne znam, ja moram evo sad priznati vama da je da me pamćenje baš dobro ne služi, nikad mi nije služilo, nikada se nisam sjećao. Sjećam se dosta selektivno nekih detalja iz mog života, tako da nisam od onih ljudi koji pamte datume i te detalje, ne mogu vam reći. Uglavnom, nije mogao sebi da objasni da nije mogao privoliti čelne ljude iz politike da posjete Bihaćki okrug prije nego što su puške progovorile, da se tamo smire tenzije i tako dalje. Također, teško su mu padale one razne glasine oko statusa Bihaćkog okruga, u smislu da će okrug biti iseljen, preseljen, da će se pripojiti, ne znam, Zagrebu, Srpskoj krajini u Kninu i tako dalje. Čak neki od tih pogovora, bar mi on tako govorio, su se mogli čuti na marginama Bošnjačkog sabora, i on je, bar mi je tako govorio, pokušao nagovoriti čelne ljude da se jasno, glasno opredile prema tim glasinama i tako dalje. Međutim, očito nije uspio i to mi je bilo jako teško. Bihaćki okrug i peti korpus su već stekli jednu psihološku dimenziju potpore za običnog čovjeka u Bosni i Hercegovini. I više ne treba mnogo govoriti čim se spomene ime Bihać, već ono nešto znači, već ono nešto određuje za bosanskog čovjeka. Ja kao Bišćanin ime sam ponosan. Znam da je to samo bio jedan, naravno, gubitak za državu. Gospodin Ljubijankić je bio patriota, jedan pametan čovjek.
ali i ja sam evo izgubio i čovjeka koga sam dobro poznavao, s kim sam se družio. To mi je jako teško palo. Metli Irfan je cijeli svoj život u ovaj period, znači od 90. podredio jednoj stvari ideji Bosne i Hercegovine kao samostalne nezavisne države. On je i osnivač Patriotske lige ovdje. I svi ovi dešavanja koja se dešavala, on je uvijek bio na čelu toga. On je u ovo kad smo govorili o ovom kontekstu oko ovih dešavanja 23. autonomije, on je pogotovo u tom periodu puno smetao nekim ljudima, a i kasnije njegova uloga kao ministra vanjskih poslova države Bosne i Hercegovine. I on je izgubio život obavljajući tu dužnost. Sjećam se obilaska i nošenja uniforme od strane doktora Ljubijanovića. Prilikom dolaska u jedinice, odnosno pokušaj njegovog izjednačavanja sa vojnicima, njegova prisnost sa pojedincima kasnije u toku našeg bližeg upoznavanja, pa ako možemo reći malo intimnije, u slobodnim vremenima igrali smo mi šah u njegovom stanu. Mene sa njim bliže upoznao službeno general Dreković, ali i moj pomoćnik za moral, tada Ala Gajdinović. Kada je Ljubijankić 93. godine došao malo u političku, ja bih rekao, nemilost, u sled pojedinaca koji nisu prepoznavali odnose snaga regije, koji nisu prepoznavali šta je iza brda, odnosno šta je u budućnosti, ja bih mogao reći ni našu prošlost. Iz razgovora sa ljudima s kojima je bio tada u tom periodu, svi su mi rekli da je on izgledao isto kao da je, što kažu, poslac neke planete tu, da on njih smiri. I on je jednostavno kao kroz maglu i kad im je držao govor i sve, kažu svi da je to bilo, jednostavno da su svi, da je bio toliki tajac u toj sali kad je on držao taj govor, kao da su jednostavno svi pretpostavili kao da je to njegovo nešto zadnje. Eto, tako da mi smo se čuli kad je on bio u Bihaću i rekao mi da je jako umoran i da se treba vratiti što prije, ali kao, eto, ostaće još dan, dva. Noć prije toga, nego što će krenuti oni na put, ja sam imao komunikaciju sa šefom obezbeđenja ministra vanjskih poslova Irfana Ljubijankića u tom momentu i on je mene javio da postoji mogućnost toga nekog putovanja upravo u tu zonu koja je bila pod tim vatrenim dejstvima i svih vrsta oružja. Ja sam dao striktnu naredbu da apsolutno ne dolazi u obzir da se izvrši to putovanje. On je u momentu kroz taj razgovor rekao da je ministar rekao bez obzira da li prihvatila bezbjednost ili ne prihvatila da se putuje, da će on sam krenuti na to putovanje. Ja sam opet pismenim putem rekao da će ta depeša doći u Zagreb o našom komunikacijom koja je tad postojala, dati naredbu da to putovanje ne smije da se izvrši. Da bi naveče isti poziv moja supruga primila i rekli su, kaže, ide se večeras. Da bi ta noć bila još svjetlija. Ona je rekla, pa Irfane, kaže, kako će se otići, kaže, kad je ova svjetlija noć od one prirodne. Ništa, ni tu nije bilo odgovora. Da bi on mene rekao, Ibrahime, spremi se, večera se spremi, ti vozi me na aerodrom. Međutim, pošto je on bio iz civilnih struktura, ja sam bio iz vojnih struktura,
Ja sam pozvao iz opštine Bihać, pozvao sam njihovog vozača, sam pozvao Huseina Hodžića Debeli zvani. Njega sam stavio u njegov džip. Ja sam obavijestio komandanta Atve Dudakovića, njega sam obavijestio da idem. Ja sam ministar vanjskih poslova, da on treba da leti u pravcu njemu poznatom. On je, nije se čak što više, nije, on se nije meni ni pojavio, on samo rekao kuriru, kaže, neka ide. Te večeri, mi smo večerali u jednom restoranu, nedaleko od komande, bili sa mnom moji najbliži saradnici, odatle smo se uputili u komandu korpusa, a to je bilo 27. maja. Nebo je bilo kao dan. Kao dan. Onako u šali smo rekli, nije, možda i ja sam trebao odigrati čvršći stav, nećeš ići to večer. Mogao sam ja narediti da ne poleti helikopter, ali odnos nekako mene baš i što sam zahtijevao od mojih saradnika koji su imali kontakt sa komandantom vazduhoplovstva da mi ne određujemo maršrutu leta. Dva sata ranije promijenjena je lokacija leta koju su navodno izabrali sami piloti. Zanimljivo je da jedan od njih, Ukrajinac, poznat pod prezimenom Dudajev, nikada nije pronađen. Bio je pilot, ustaljeni pilot Dudajev. Mi smo ga zvali svi Dudajev. Pita ga, ja mislim da je to Zeto, pita ga i Dudajev, da li je ista ruta? Kaže samo, ne druga. To je bilo sve. Mi ne određujemo maršrutu leta, jer uvijek nekako bilo je uvriježeno kod pojedinaca, bez obzira na nivo i položaj, o nekim izdajama. Da li je bilo izdaja? Bilo. I tekako, pa eto, te silne žrtve u našem međusobnom obračunu odnijeli su preko 3000 ljudi, prije svega baš s jedne strane od izdaja. I nekom našom neopreznošću, nesmotrenošću, jer naša i televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu, znali su kako je došao, on je došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno ubojstvo. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja njega ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam u helikopter. Ne vidim ja njega, ali čujem ja kako on ide, ode. Ide prema SAO Krajini. Svi su ošli u komandu, ja sam ostao i gledam. Gledam. Odjednom meni kao da sjevaju gromovi, ali se ništa ne čuje. Samo veliki bljesci, odjednom veliki bljesci, ovako kao što sam ja ovdje. Bljesci,
ja sam brže uletio u komandu i kažem ja onom komandantu, nešto nije u redu. Mi smo dobili prvu informaciju negdje u 5 sati ujutro da se nešto desilo na tom putu. Nismo znali konkretno imali preživjeli, nemali preživjeli. Onda smo na neki način kontaktirali ove naše jedinice koje su bile za razmjenu uključene u Sarajevu i na ostalim područjima da vidimo šta se dešava. Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica Srpske vojske Krajine ostaje za vašu smotru. Smotrom Vojske Republike Srpske Krajine u Slunju 28. juna 1995. godine general Mile Mrkšić, inače presudom Haškog tribunala osuđen na 20 godina zatvora zbog vukovarskih zločina, odlikovao je među mnogim vojnicima ove paravojske i one zaslužne za uspješno izvedenu operaciju rušenja bosansko-hercegovačkog helikoptera. Za ubistvo 7 putnika u helikopteru nagrađeno je 14 vojnika Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva, da se tu nije, tu ništa nije bilo slučajno. Namjerna žrtva kao što su i stotine hiljada drugih namjerne žrtve. I oni koji su poginuli, oni koji su preživjeli. Više od deceniju i pol, umjesto u tužilačkim ladicama, originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica, a onda su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine naglo zaustavljene u oslobađanju Bosanske Krajine svega nekoliko mjeseci prije pregovora u Daytonu. Bio je odlikovan sa zlatnim grbom, sa zlatnim vijencem. To je najviše priznanje koje mu je posthumno dodijelio predsjednik Izetbegović. I odlikovan je tad sa gospodinom Turajlićem. 13 godina smo čekali na to priznanje, da mu se uruči. I vjerujte, kad smo dobili to priznanje, nakon par mjeseci nama je provaljen ustav i ništa nam nije ukradeno, samo taj zlatni ljuljan sa zlatnim vijencem. Maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter Armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova 3 saradnika i 3 člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Da je, avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je pogođen namjerno. Mislim, ne znam zašto bi to bila misterija. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni da je u pitanju bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom
na prsima. Znači da je ubijen kad je, su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bila. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, dva dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je tog, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio ministarstvo i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu, ja sam svjedok koji sam živ, imao je torbu i da vam kažem, imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama, nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka, oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje, do nevjerovatnih. Pa nije to samo i za slučaj za Rahmeta Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju raznorazne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi, međutim poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko, 5 miliona starog novca za plate vojnika, da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se, mislim, novac da se vrati, to je iluzija. Noć prije pogibije, nakon prve sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona, doktor Ljubijankić prisustvovao je zatvorenom sastanku na kojem je zabilježena žučnija rasprava. To bi ukazivalo na to da je u Bihaću bilo sukoba, političkih trvenja, i jeste bilo. Zapravo, jedna frakcija se Stranke demokratske akcije izdvojila i protežirala je autonomiju. Ja sam bio smijenjen sa funkcije predsjednika izvršnog odbora, jer toj frakciji nisam pripadao. Vidio sam da ga više opterećuju problemi izvan MIP-a nego ono što je on, nego u MIP-u. Naime, njemu se obraćali građani bihaćkog kraja, tražili razne savjeti, pomoći oko ispravljanja nepravdi i tako dalje. I on je vezano za te kontakte sa svojim zemljacima, imao je nekoliko tegoba. Pa on je meni samo rekao da ima neke važne poslove da obavi u Bihaću. Mislim da je to bilo konstituisanje ovog Unsko-sanskog kantona. I da je bilo tada i da je on otišao tamo. Bilo su frakcije tada u Bihaću, mislim, bilo je podijeljeno stanovništvo, koliko se ja sjećam, jer mislim, stvarno nisam ja bila baš i u Bihaću tada, i onda on je otišao u Bihać kao da se to sve smiri.
Upravo su neki SDA-ovci zahtijevali uklanjanje odanih i bliskih kadrova Irfanu Ljubijankiću, prije svega doktora Mensura Šabulića, koji će zajedno sa Ljubijankićem poginuti za svega nekoliko sati. Preda me se stavio zadatak da smijenim doktora Šabulića. Šabulić je bio direktor medicinskog centra. To je bio uslov mog opstanka na funkciji ili odlaska. Oni su bili veliki saradnici. I ja po cijenu smjene nisam to. A u nadležnosti je domicilne općine bilo da izvršni organi vlasti smjenjuju i postavljaju i te regionalne institucije, bolnica je bila regionalna. Dakle, ja sam imao ex lege pravo da smijenim doktora Šabulića. Ja to nisam napravio. Evo te detalje, ne znam, ja moram evo sad priznati vama da je da me pamćenje baš dobro ne služi, nikad me nije služilo, nikada se nisam sjećao. Sjećam se dosta selektivno nekih detalja iz mog života, tako da nisam od onih ljudi koji pamte datume i te detalje, ne mogu vam reći. Uglavnom, nije mogao sebi da objasni. '95. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova tri saradnika i tri člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Da je, avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je pogođen namjerno. Mislim, ne znam zašto bi to bila misterija. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Pitanje je bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bio. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, 2 dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba podhitno taj novac odnijeti. 2 sata ranije promijenjena je lokacija leta koju su navodno izabrali sami piloti. Zanimljivo je da je jedan od njih, Ukrajinac, poznat pod prezimenom Dudajev, nikada nije pronađen. Bio je pilot, ustaljeni pilot Dudajev. Mi smo ga zvali svi Dudajev.
pita ga ovaj, ja mislim da je to Zeto, pita ga i dodaje da li je ista ruta. Kaže samo ne druga. To je bilo sve. Mi ne određujemo maršrutu leta, jer uvijek nekako ovaj, bilo je uvriježeno kod pojedinaca, bez obzira na nivo i položaj, o nekim izdajama. Da li je bilo izdaja? Bilo i itekako. Pa eto, te silne žrtve u našem međusobnom obračunu odnijeli su preko 3000 ljudi, prije svega baš s jedne strane od izdaja. I nekom našom neopreznošću, nesmotrenošću, jer naša i televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu, znali su kako je došao, nije došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno vojsci. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja ga ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam. Šta se dešava? Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica Srpske vojske Krajine ostaje za vašu smotru. Smotrom Vojske Republike Srpske Krajine u Slunju 28. juna 1995. godine general Mile Mrkšić, inače presudom Haškog tribunala osuđen na 20 godina zatvora zbog vukovarskih zločina, odlikovao je među mnogim vojnicima ove paravojske i one zaslužne za uspješno izvedenu operaciju rušenja bosansko-hercegovačkog helikoptera. Za ubistvo 7 putnika u helikopteru nagrađeno je 14 vojnika Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva, da se tu ništa nije bilo slučajno. Namjerna žrtva, kao što su i stotni grada drugi namjerne žrtve. I oni koji su poginuli, oni koji su preživjeli. Više od deceniju i pol, umjesto u tužilačkim ladicama, originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica, a onda su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine naglo zaustavljene u oslobađanju Bosanske Krajine, svega nekoliko mjeseci prije pregovora u Daytonu. Bio je odlikovan sa zlatnim grbom, sa zlatnim vijencem. To je najviše priznanje koje mu je ovaj posthumno dodijelio predsjednik Izetbegović. I odlikovan je tad sa gospodinom Turajlićem. 13 godina smo čekali na to priznanje, da mu se uruči. I vjerujte, kad smo dobili to priznanje, nakon par mjeseci nama je provaljen ustav i ništa nam nije ukradeno, samo taj zlatni ljuljan sa zlatnim vijencem. Thank you.
28. maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjih i tako dalje. Do nevjerovatnih, pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju razne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi. Međutim, poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko, 5 milijuna starog novca za plate vojnika. Da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se, mislim, novac da se vrati, to je iluzija. Noć prije pogibije, nakon prve sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona, dr. Ljubijankić prisustvovao je zatvorenom sastanku na kojem je zabilježena žučnija rasprava. To bi ukazivalo na to da je u Bihaću bilo sukoba, političkih trvenja, i jeste bilo. Zapravo, jedna frakcija se Stranke demokratske akcije izdvojila i protežirala je autonomiju. Ja sam bio smijenjen sa funkcije predsjednika izvršnog odbora, jer toj frakciji nisam pripadao. Vidio sam da ga više opterećuju problemi izvan VIP-a nego ono što je on, nego u MIP-u. Naime, njemu se obraćali građani bihaćkog kraja, tražili razne savjeti, pomoći oko ispravljanja nepravde i tako dalje. I on je vezano za te kontakte sa svojim zemljacima, imao je nekoliko tegoba. Pa on je meni samo rekao da ima neke važne poslove da obavi u Bihaću. Mislim da je tad bilo konstituisanje ovog Unsko-sanskog kantona. I da je bilo tada i da je on otišao tamo. Bilo su frakcije tad u Bihaću, mislim, bilo je podijeljeno stanovništvo, koliko se ja sjećam, jer mislim, stvarno nisam ja bila baš i u Bihaću tada, i onda on je otišao u Bihać kao da se to sve smiri. Upravo su neki SDA-ovci zahtijevali uklanjanje odanih i bliskih kadrova Irfanu Ljubijankiću, prije svega doktora Mensura Šabulića, koji će zajedno sa Ljubijankićem poginuti za svega nekoliko sati. Preda me se stavio zadatak da smijenim ka Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva. Tu ništa nije bilo slučajno. Namjerna žrtva, kao što su i stotni grada drugi namjerne žrtve. I oni koji su poginuli, oni koji su preživjeli. Više od deceniju i pol, umjesto u tužilačkim ladicama, originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica, a onda su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine naglo zaustavljene u oslobađanju Bosanske Krajine, svega nekoliko mjeseci prije pregovora u Daytonu. Bio je odlikovan sa zlatnim grbom, sa zlatnim vijencem. To je najviše priznanje koje mu je posthumno dodijelio predsjednik Izetbegović, i odlikovan je tad sa gospodinom Turajlićem. 13 godina smo čekali na to priznanje, da mu se uruči. I vjerujte, kad smo dobili to priznanje, nakon par mjeseci nama je provaljen ustav i ništa nam nije ukradeno, samo taj zlatni ljubljen sa zlatnim vijencem. Thank you.
28. maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova tri saradnika i tri člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Da je, avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen. Televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu. Znali su kako je došao. On je došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno ubojstvo. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja ga ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam u helikopter. Ono, ne vidim ja njega, ali čujem ja kako on ide, ode. Ide prema SAO Krajini. Svi su ošli u komandu, ja sam ostao i gledam. Gledam. Odjednom meni kao da sjevaju gromovi, ali se ništa ne čuje. Samo veliki bljesci, odjednom veliki bljesci, ovako kao što sam ja ovdje. Bljesci, ja sam brže uletio u komandu i kažem ja onom komandantu, nešto nije u redu. Mi smo dobili prvu informaciju negdje u 5 sati ujutro da se nešto desilo na tom putu. Nismo znali konkretno imali preživjeli, nemali preživjeli. Onda smo na neki način kontaktirali ove naše jedinice koje su bile za razmjenu uključene u Sarajevu i na ostalim područjima da vidimo šta se dešava. Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Ono, ne vidim ja njega, ali čujem ja kako on ide, ode. Ide prema SAO Krajini. Svi su ošli u komandu, ja sam ostao i gledam. Gledam. Odjednom meni kao da sjevaju gromovi, ali se ništa ne čuje, samo veliki bljesci, odjednom veliki bljesci, ovako kao što sam ja ovdje. Bljesci, ja sam brže uletio u komandu i kažem ja onom komandantu, nešto nije u redu. Mi smo dobili prvu informaciju negdje u 5 sati ujutro da se nešto desilo na tom putu. Nismo znali konkretno imali preživjeli, nemali preživjeli. Onda smo na neki način kontaktirali ove naše jedinice koje su bile za razmjenu uključene u Sarajevu i na ostalim područjima da vidimo šta se dešava. Dobili smo informaciju da nema
preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica Srpske vojske Krajine postaje za vašu smotru. Smotrom Vojske Republike Srpske Krajine u Slunju 28. juna 1995. godine general Mile Mrkšić, inače presudom Haškog tribunala osuđen na 20 godina zatvora zbog vukovarskih zločina, odlikovao je među mnogim vojnicima ove paravojske i one zaslužne za uspješno izvedenu operaciju rušenja bosansko-hercegovačkog helikoptera. Za ubistvo 7 putnika u helikopteru nagrađeno je 14 vojnika Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva, da se tu nije, tu ništa nije bilo slučajno. Namjerna žrtva kao što su i stotine hiljada drugih namjerne žrtve. I oni koji su poginuli, oni koji su preživjeli. Više od deceniju i pol, umjesto u tužilačkim ladicama, originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica, a onda su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine naglo zaustavljene u oslobađanju Bosanske Krajine svega nekoliko mjeseci prije pregovora u Daytonu. Bio je odlikovan sa zlatnim grbom, sa zlatnim vijencem. To je najviše priznanje koje mu je posthumno dodijelio predsjednik Izetbegović. I odlikovan je tad sa gospodinom Turajlićem. 13 godina smo čekali na to priznanje, da mu se uruči. I vjerujte, kad smo dobili to priznanje, nakon par mjeseci nama je provaljen ustav i ništa nam nije ukradeno, samo taj zlatni ljuljan sa zlatnim vijencem. To je bila misterija. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Da je pitanje bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je, su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bila. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, 2 dana prije ubijstva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu, ja sam svjedok koji sam živ, imao je torbu i da vam kažem, imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama, nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka, oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje, do nevjerovatnih. Pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta
generala Nanića isto razvijaju razno razne priče. I to se vezuje za ljude. Odrađuje za bosanskog čovjeka. Ja kao Bišćanin ime sam ponosan. Znam da je to samo bio jedan, naravno, gubitak za državu. Gospodin Ljubljankić je bio patriota, jedan pametan čovjek. Ali ja sam evo izgubio i čovjeka koga sam dobro poznavao, s kim sam se družio. To mi je jako teško palo. Metli Irfan je cijeli svoj život u ovaj period, znači od 90. podredio jednoj stvari ideji Bosne i Hercegovine kao samostalne nezavisne države. On je i osnivač Patriotske lige ovdje. I svi ovi dešavanja koja se dešavala, on je bio na čelu toga. On je ovo kad smo govorili o ovom kontekstu oko ovih dešavanja 23. autonomije, on je pogotovo u tom periodu puno smetao nekim ljudima, a i kasnije njegova uloga kao ministra vanjskih poslova države Bosne i Hercegovine. I on je izgubio život obavljajući tu dužnost. Sjećam se obilaska i nošenja uniforme od strane doktora Ljubljankića. Prilikom dolaska u jedinice, odnosno pokušaj njegovog izjednačavanja sa vojnicima, njegova prisnost sa pojedincima kasnije u toku našeg bližeg upoznavanja, pa ako je, možemo reći malo intimnije, slobodnim vremenima igrali smo mi šah u njegovom stanu. Mene sa njim bliže upoznao službeno general Dreković, ali i moj pomoćnik za moral, tada Ala Gajdinović. Kada je Ljubljankić 93. godine došao malo u političku, ja bih rekao, nemilost, u sled pojedinaca koji nisu prepoznavali. Osmog maja 95. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova tri saradnika i tri člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen. Televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu. Znali su kako je došao. On je došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije.
S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno ubojstvo. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se... ...28. maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine, koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova tri saradnika i tri člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja, koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić, nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je pogođen namjerno. Mislim, ne znam zašto bi to bila misterija. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Pitanje je bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je... su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bio. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, dva dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Velađić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom... S kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Velađić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog... da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to je li taj novac predat, on je rekao kao nije. On je došao
blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvo i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu, ja sam svjedok koji sam živ, imao je torbu i da vam kažem, imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama, nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka, oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje. Do nevjerovatnih, pa nije to samo i za slučaj za Ahmeta Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju raznorazne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi, međutim poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko, 5 miliona starog novca za plate vojnika, da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se zna, mislim, novac da se vrati, to je iluzija. Noć prije pogibije, nakon prve sjednice Skupštine Unsko-Sam... Nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka, oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje. Do nevjerovatnih, pa nije to samo i za slučaj za Ahmeta Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju raznorazne priče. I to se vezuje za ljude. Odrađuje za bosanskog čovjeka, ja kao Bišćanin, ime sam ponosan. Znam da je to samo bio jedan, naravno, gubitak za državu. Gospodin Ljubijankić je bio patriota, jedan pametan čovjek, ali ja sam, evo, izgubio i čovjeka koga sam dobro poznavao, s kim sam se družio. To mi je jako teško palo. Ahmeta Irfan je cijeli svoj život u ovaj period, znači od 90. podredio jednoj stvari ideji Bosne i Hercegovine kao samostalne nezavisne države. On je i osnivač Patriotske lige ovdje. I svi ovi dešavanja koja se dešavala, on je uvijek bio na čelu toga. On je kad smo govorili o ovom kontekstu oko ovih dešavanja 23. autonomije, on je pogotovo u tom periodu puno smetao nekim ljudima, a i kasnije njegova uloga kao ministra vanjskih poslova države Bosne i Hercegovine. I on je izgubio život obavljajući tu dužnost. Sjećam se obilaska i nošenja uniforme od strane doktora Ljubijankića. Prilikom dolaska u jedinice, odnosno pokušaj njegovog izjednačavanja sa vojnicima, njegova prisnost sa pojedincima kasnije u toku našeg bližeg upoznavanja, pa ako možemo reći malo intimnije,
slobodnim vremenima, igrali smo mi šah u njegovom stanu. Snaga regije koji nisu prepoznavali šta je iza brda, odnosno šta je u budućnosti, ja bih mogao reći ni našu prošlost. Iz razgovora sa ljudima s kojima je bio tada u tom periodu, svi su mi rekli da je on izgledao isto kao da je, što kažu, poslat s neke planete tu, da on njih smiri. I on je jednostavno kao kroz maglu, i kad im je držao govor i sve, kažu svi da je to bilo, jednostavno da su svi, da je bio toliki tajac u toj sali kad su oni to, kad je on držao taj govor, kao da su jednostavno svi pretpostavili kao da je to njegovo nešto zadnje. Eto, tako da, mi smo se čuli kad je on bio u Bihaću i rekao mi da je jako umoran i da se treba vratiti što prije, ali kao, eto, ostaće još dan, dva. Noć prije toga, nego što će krenuti oni na put, ja sam imao komunikaciju sa šefom obezbjeđenja ministra vanjskih poslova Irfana Ljubljankića u tom momentu, i on je mene javio da postoji mogućnost toga nekog putovanja upravo u tu zonu koja je bila pod tim vatrenim dejstvima i svih vrsta oružja. Ja sam dao striktnu naredbu da apsolutno ne dolazi u obzir da se izvrši to putovanje. On je u momentu kroz taj razgovor rekao da je ministar rekao, bez obzira da li prihvatila bezbjednost ili ne prihvatila da se putuje, da će on sam krenuti na to putovanje. Ja sam opet pismenim putem rekao da će ta depeša doći u Zagreb o našom komunikacijom koja je tad postojala, dati naredbu da to putovanje ne smije da se izvrši. Da bi naveče isti poziv moja supruga primila i rekli su, kaže, ide se večeras. Da bi ta noć bila još svjetlija. Ona je rekla, pa Irfane, kaže, kako će se otići, kaže, kad je ova svjetlija noć od one prirodne. Ništa, ni tu nije bilo odgovora. Da bi on mene rekao, Ibrahime, spremi se, večeras se spremi, ti vozi me na aerodrom. Međutim, pošto je on bio iz civilnih struktura, ja sam bio iz vojnih struktura. Ja sam pozvao iz opštine Bihać, pozvao sam njihovog vozača, sam pozvao Huseina Hodžića Debeli zvani. Njega sam stavio u njegov džip. Ja sam obavijestio komandanta Atve Dudakovića. Njega sam obavijestio da idem. Ja sam ministar vanjskih poslova, da on treba da leti u pravcu njemu poznatom. On je, nije se čak što više, nije, on se nije meni ni pojavio, on je samo rekao kuriru, kaže, neka ide. Te večeri, mi smo večerali u jednom restoranu, nedaleko od komande, bili sa mnom moji najbliži saradnici, odatle smo se... Potpore za običnog čovjeka u Bosni i Hercegovini, i više ne treba mnogo govoriti, čim se spomene ime Bihać, već ono nešto znači, već ono nešto određuje za bosanskog čovjeka. Ja kao Bišćanin ime sam ponosan. Znam da je to samo bio jedan, naravno, gubitak za državu. Gospodin Ljubljankić je bio patriota, jedan pametan čovjek, ali i ja sam, evo, izgubio i čovjeka koga sam dobro poznavao, s kim sam se družio. To mi je jako teško palo. Metli Irfan je cijeli svoj život u ovaj period, znači od 90. podredio jednoj stvari ideji Bosne i Hercegovine kao samostalne nezavisne države. On je i osnivač Patriotske lige ovdje. I svi ovi dešavanja koja se dešavala, on je bio na čelu toga. On je kad smo govorili o ovom kontekstu oko ovih dešavanja 23. autonomije, on je pogotovo u tom periodu puno
smetao nekim ljudima, a i kasnije njegova uloga kao ministra vanjskih poslova države Bosne i Hercegovine. I on je izgubio život obavljajući tu dužnost. Sjećam se obilaska i nošenja uniforme od strane doktora Ljubijanovića. Prilikom dolaska u jedinice, odnosno pokušaj njegovog izjednačavanja sa vojnicima, njegova prisnost sa pojedincima kasnije u toku našeg bližeg upoznavanja, pa ako je, možemo reći malo intimnije, slobodnim vremenima igrali smo mi šah u njegovom stanu. Mene sa njim bliže upoznao službeno general Dreković, ali i moj pomoćnik za moral, tada Ala Gajdinović, kada je Ljubijan... Avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno ubojstvo. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali nije, radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobijena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdost. Tako da sam ja njega ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam u helikopter. Ono, ne vidim ja njega, ali čujem ja kako on ide, ode. Ide prema SAO Krajini. Svi su ošli u komandu, ja sam ostao i gledam. Gledam. Odjednom meni kao da sjevaju gromovi, ali se ništa ne čuje. Samo veliki bljesci, odjednom veliki bljesci, ovako kao što je, što sam ja ovdje. Bljesci. Ja sam brže uletio u komandu i kažem ja onome komandantu, nešto nije u redu. Mi smo dobili prvu informaciju negdje u 5 sati ujutro da se nešto desilo na tom putu. Nismo znali konkretno imali preživjeli, nemali preživjeli. Onda smo na neki način kontaktirali ove naše jedinice koje su bile za razmjenu uključene u Sarajevu i na ostalim područjima da vidimo šta se dešava. Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Ono, ne vidim ja njega, ali čujem ja kako on ide, ode. Ide prema SAO Krajini. Svi su ošli u komandu, ja sam ostao i gledam. Gledam. Odjednom meni kao da sjevaju gromovi, ali se ništa ne čuje. Samo veliki bljesci, odjednom veliki bljesci, ovako kao što je, što sam ja ovdje. Bljesci, ja sam brže uletio u komandu i kažem ja onome komandantu, nešto nije u redu. Mi smo dobili prvu informaciju negdje u 5 sati ujutro da se nešto desilo na tom putu. Nismo znali konkretno imali preživjeli, nemali preživjeli. Onda smo na neki način kontaktirali ove naše jedinice koje su bile za razmjenu uključene u Sarajevu i na ostalim područjima da vidimo šta se dešava. Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica. Bio je pilot, ustaljeni pilot Dudajev. Mi smo ga zvali svi Dudajev. Pita ga, ja mislim da je to Zeto, pita ga i Dudajev, da li je ista ruta? Kaže samo, ne druga. To je bilo sve. Mi ne određujemo maršrutu leta, jer uvijek nekako bilo je uvriježeno kod pojedinaca, bez obzira na nivo i položaj, o nekim izdajama. Da li je bilo izdaja? Bilo i itekako. Pa eto, te silne žrtve u našem međusobnom obračunu odnijeli su preko 3000 ljudi, prije svega
baš s jedne strane od izdaja. I nekom našom neopreznošću, nesmotrenošću, jer naša i televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu, znali su kako je došao, on nije došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno ubojstvo. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja ga ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam. Šta se dešava? Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak. Originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica, a onda su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine naglo zaustavljene u oslobađanju Bosanske Krajine, svega nekoliko mjeseci prije pregovora u Daytonu. Bio je odlikovan sa zlatnim grbom, sa zlatnim vijencem. To je najviše priznanje koje mu je posthumno dodijelio predsjednik Izetbegović, i odlikovan je tad sa gospodinom Turajlićem. 13 godina smo čekali na to priznanje, da mu se uruči. I vjerujte, kad smo dobili to priznanje, nakon par mjeseci nama je provaljen ustav i ništa nam nije ukradeno, samo taj zlatni ljuljan sa zlatnim vijencem. Osmog maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter Armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjih i tako dalje. Do nevjerovatnih, pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju raznorazne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi. Međutim, poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko, 5 miliona starog novca za plate vojnika. Da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni.
Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se na tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica Srpske vojske Krajine ostaje za vašu smotru. Smotrom Vojske Republike Srpske Krajine u Slunju 28. juna 1995. godine general Mile Mrkšić, inače presudom Haškog tribunala osuđen na 20 godina zatvora zbog vukovarskih zločina, odlikovao je među mnogim vojnicima ove paravojske i one zaslužne za uspješno izvedenu operaciju rušenja bosansko-hercegovačkog helikoptera. Za ubistvo 7 putnika u helikopteru nagrađeno je 14 vojnika Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva, da se tu nije, tu ništa nije bilo slučajno. Namjerna žrtva kao što su i stotine hiljada drugih namjerne žrtve. I oni koji su poginuli, oni koji su preživjeli. Više od deceniju i pol, umjesto u tužilačkim ladicama, originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica, a onda su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine naglo zaustavljene u oslobađanju Bosanske Krajine svega nekoliko mjeseci prije pregovora u Daytonu. Bio je odlikovan sa zlatnim grbom, sa zlatnim vijencem. To je najviše priznanje koje mu je posthumno dodijelio predsjednik Izetbegović i odlikovan je tad sa gospodinom Turajlićem. 13 godina smo čekali na to priznanje, da mu se uruči. I vjerujte, kad smo dobili to priznanje, nakon par mjeseci nama je provaljen ustav i ništa nam nije ukradeno, samo taj zlatni ljuljan sa zlatnim vijencem. Osmog maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter Armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjih i tako dalje. Do nevjerovatni, pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za... Robertli Irfan je cijeli svoj život u ovaj period, znači od 90. podredio jednoj stvari ideji Bosne i Hercegovine kao samostalne nezavisne države. On je i osnivač Patriotske lige ovdje. I svi ovi dešavanja koja se dešavala, on je bio na čelu toga. On je, kad smo govorili o ovom kontekstu oko ovih dešavanja 23. autonomije, on je pogotovo u tom periodu puno smetao nekim ljudima, a i kasnije njegova uloga kao ministra vanjskih poslova države Bosne i Hercegovine. I on je izgubio život obavljajući tu dužnost. Sjećam se obilaska i nošenja uniforme od strane doktora Ljubijanovića. Prilikom dolaska u jedinice, odnosno pokušaj njegovog izjednačavanja sa vojnicima, njegova prisnost sa pojedincima kasnije u toku našeg bližeg upoznavanja,
pa ako je, možemo reći malo intimnije, slobodnim vremenima igrali smo mi šah u njegovom stanu. Mene sa njim bliže upoznao službeno general Dreković, ali i moj pomoćnik za moral, tada Ala Gajdinović. Kada je Ljubjankić 93. godine došao malo u političku, ja bih rekao, nemilost, u sled pojedinaca koji nisu prepoznavali odnose snaga regije, koji nisu prepoznavali šta je iza brda, odnosno šta je u budućnosti, ja bih mogao reći ni našu prošlost. Iz razgovora sa ljudima s kojima je bio tada u tom periodu, svi su mi rekli da je on izgledao isto kao da je, što kažu, poslat s neke planete tu, da on njih smiri. I on je jednostavno kao kroz maglu i kad im je držao govor i sve, kažu svi da je to bilo jednostavno da su... Kulića, koji će zajedno sa Ljubijankićem poginuti za svega nekoliko sati. Freda me se stavio zadatak da smijenim doktora Šabulića. Šabulić je bio direktor medicinskog centra. To je bio uslov mog opstanka na funkciji ili odlaska. Oni su bili veliki saradnici. I ja po cijenu smjene nisam to. A u nadležnosti je domicilne općine bilo da izvršni organi vlasti smjenjuju i postavljaju i te regionalne institucije, bolnica je bila regionalna. Dakle, ja sam imao ex lege pravo da smijenim doktora Šabulića. Ja to nisam napravio. Evo te detalje, ne znam, ja moram evo sad priznati vama da je da me pamćenje baš dobro ne služi, nikad me nije služilo, nikada se nisam sjećao. Sjećam se dosta selektivno nekih detalja iz mog života, tako da nisam od onih ljudi koji pamte datume i te detalje, ne mogu vam reći. Uglavnom, nije mogao sebi da objasni. Godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova tri saradnika i tri člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu.
imao je torbu, ja sam svjedok koji sam živ, imao je torbu i da vam kažem, imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama, nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka, oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje. Do nevjerovatnih, pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju raznorazne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi. Međutim, poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko, 5 miliona starog novca za plate vojnika. Da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se zna, mislim, novac da se vrati, to je iluzija. Noć prije pogibije, nakon prve sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona, dr. Ljubijankić prisustvovao je zatvorenom sastanku na kojem je zabilježena žučnija rasprava. To bi ukazivalo na to da je u Bihaću bilo sukoba, političkih trvenja, i jeste bilo. Zapravo, jedna frakcija se stranke demokratske akcije izdvojila i protežirala je autonomiju. Ja sam bio smijenjen. Na nivo i položaj o nekim izdajama. Da li je bilo izdaja? Bilo. I te kako? Pa eto, te silne žrtve u našem međusobnom obračunu odnijeli su preko 3000 ljudi, prije svega baš s jedne strane od izdaja. I nekom našom neopreznošću, nesmotrenošću, jer naša i televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu, znali su kako je došao, nije došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno ubojstvo. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja ga ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam u helikopter. Ono, ne vidim ja njega, ali čujem ja kako on ide, ode. Ide prema SAO Krajini. Svi su ošli u komandu, ja sam ostao i gledam. Gledam. Odjednom meni kao da sjevaju gromovi, ali se ništa ne čuje.
samo veliki bljesci, odjednom veliki bljesci, ovako kao što je šta, ovo, kao, što sam ja ovdje. Bljesci, ja sam brže uletio u komandu i kažem ja onom komandantu, nešto nije u redu. Mi smo dobili prvu informaciju negdje u 5 sati ujutro da se nešto desilo. Podredio jednoj stvari ideji Bosne i Hercegovine kao samostalne nezavisne države. On je i osnivač Patriotske lige ovdje. I svi ovi dešavanja koja se dešavala, on je bio na čelu toga. On je, u ovo kad smo govorili o ovom kontekstu oko ovih dešavanja 23. autonomije, on je pogotovo u tom periodu puno smetao nekim ljudima, a i kasnije njegova uloga kao ministra vanjskih poslova države Bosne i Hercegovine. I on je izgubio život obavljajući tu dužnost. Sjećam se obilaska i nošenja uniforme od strane doktora Ljubijanovića. Prilikom dolaska u jedinice, odnosno pokušaj njegovog izjednačavanja sa vojnicima, njegova prisnost sa pojedincima kasnije u toku našeg bližeg upoznavanja, ako je, možemo reći, malo intimnije, slobodnim vremenima igrali smo mi šah u njegovom stanu. Snaga regije koji nisu prepoznavali šta je iza brda, odnosno šta je u budućnosti, ja bih mogao reći ni našu prošlost. Iz razgovora sa ljudima kojima je bio tada u tom periodu, svi su mi rekli da je on izgledao isto kao da je, što kažu, poslat s neke planete tu, da on njih smiri. I on je jednostavno kao kroz maglu i kad im je držao govor i sve, kažu svi da je to bilo, jednostavno da su svi, da je bio toliki tajac u toj sali kad je on držao taj govor, kao da su jednostavno svi pretpostavili kao da je to njegovo nešto zadnje. Eto, tako da mi smo se čuli kad je on bio u Bihaću i rekao mi da je jako umoran i da se treba vratiti što prije, ali kao eto, ostaće još dan, dva. Noć prije toga, nego što će krenuti oni na put, ja sam imao komunikaciju sa šefom obezbjeđenja ministra vanjskih poslova Irfana Ljubljankića u tom momentu i on je mene javio da postoji mogućnost toga nekog putovanja upravo u tu zonu koja je bila pod tim vatrenim dejstvima i svih vrsta oružja. Ja sam dao striktnu naredbu da apsolutno ne dolazi u obzir da se izvrši to putovanje. On mi u momentu kroz taj razgovor rekao da je ministar rekao bez obzira da li prihvatila bezbjednost ili ne prihvatila da se putuje, da će on sam krenuti na to putovanje. Ja sam opet pismenim putem rekao da će ta depeša doći u Zagreb o našom komunikacijom koja je tad postojala, dati naredbu da to putovanje... Mene sa njim bliže upoznao službeno general Dreković, ali i moj pomoćnik za moral, tada Ala Gajdinović. Kada je Ljubijankić 1993. godine došao malo u političku, ja bih rekao, nemilost, usled pojedinaca koji nisu prepoznavali odnose snaga regije, koji nisu prepoznavali šta je iza brda, odnosno šta je u budućnosti, ja bih mogao reći ni našu prošlost. Iz razgovora sa ljudima s kojima je bio tada u tom periodu, svi su mi rekli da je on izgledao isto kao da je, što kažu, poslat s neke planete tu, da on njih smiri. I on je jednostavno kao kroz maglu i kad im je držao govor i sve, kažu svi da je to bilo, jednostavno da su... Lića, koji će zajedno sa Ljubijankićem poginuti za svega nekoliko sati. Preda me se stavio zadatak da smijenim doktora Šabulića. Šabulić je bio direktor medicinskog centra. To je bio uslov mog opstanka na funkciji ili odlaska. Oni su bili veliki saradnici. I ja po cijenu smjene nisam to. A u nadležnosti je
domicilne općine, bilo da izvršni organi vlasti smjenjuju i postavljaju i te regionalne institucije, bolnica je bila regionalna. Dakle, ja sam imao ex lege pravo da smijenim doktora Šabulića. Ja to nisam napravio. Evo te detalje, ne znam, ja moram evo sad priznati vama da je da me pamćenje baš dobro ne služi, nikad me nije služilo, nikada se nisam sjećao. Sjećam se dosta selektivno nekih detalja iz mog života, tako da nisam od onih ljudi koji pamte datume i te detalje, ne mogu vam reći. Uglavnom, nije mogao sebi da objasni. Godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine koji je iza ponoći poletio sa... Ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi one, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je... Da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu, ja sam svjedok koji sam živ, imao je torbu i da vam kažem, imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama, nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka, oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje, do nevjerovatnih. Pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju razno razne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi, međutim poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko, 5 miliona starog novca za plate vojnika, da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se zna, mislim, novac da se vrati, to je iluzija. Noć prije pogibije, nakon prve sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona, dr. Ljubijankić prisustvovao je zatvorenom sastanku na kojem je zabilježena žučnija rasprava. To bi ukazivalo na to da je u Bihaću bilo sukoba, političkih trvenja, i jeste bilo, zapravo. Tijela raznesena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je, su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bila. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi.
Posljednji dolazak u rodni Bihać, dva dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom... S kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu. Ja sam svjedok koji sam živ. Imao je torbu i da vam kažem. Imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama. Nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Razno razne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi. Međutim, poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko... Veća količina, nije toliko, 5 miliona, starog novca za plate vojnika. Da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno. Nešto je zapljenjeno, međutim, tamo gdje je pao, to se, mislim, novac da se vrati, to je iluzija. Noć prije pogibije, nakon prve sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona, dr. Ljubijankić prisustvovao je zatvorenom sastanku na kojem je zabilježena žučnija rasprava. To bi ukazivalo na to da je u Bihaću bilo sukoba, političkih trvenja i jeste bilo. Zapravo, jedna frakcija se stranke demokratske akcije izdvojila i protežirala je autonomiju. Ja sam bio smijenjen sa funkcije predsjednika izvršnog odbora, jer toj frakciji nisam pripadao. Vidio sam da ga više opterećuju problemi izvan VIP-a, nego ono što je on, nego u MIP-u. Naime, njemu se obraćali građani Bihaćkog kraja, tražili razne savjeti, pomoći oko ispravljanja nepravdi i tako dalje. I on je vezano za te kontakte sa svojim zemljacima, imao je nekoliko tegoba. Pa on je meni sam rekao da ima neke važne poslove da obavi u Bihaću. Mislim da je tad bilo konstituisanje ovog Unsko-sanskog kantona. I da je bilo tada i da je on otišao tamo. Bilo su frakcije tad u Bihaću, mislim, bilo je podijeljeno stanovništvo, koliko se ja sjećam, jer mislim, stvarno nisam ja bila baš... I
u Bihaću tada i onda on je otišao u Bihać kao da se to sve smiri. Upravo su neki SDA-ovci zahtijevali uklanjanje odanih i bliskih kadrova Irfanu Ljubijankiću, prije svega doktora Mensura Šabulića, koji će zajedno sa Ljubijankićem poginuti za svega nekoliko sati. Preda me se stavio zadatak da smijenim ka Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva. Tu ništa nije bilo slučajno. Nešto nije u redu. Mi smo dobili prvu informaciju negdje u 5 sati ujutro da se nešto desilo na tom putu. Nismo znali konkretno imali preživjeli, nemali preživjeli. Onda smo na neki način kontaktirali ove naše jedinice koje su bile za razmjenu uključene u Sarajevu i na ostalim područjima da vidimo šta se dešava. Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Ono, ne vidim ja njega, ali čujem ja kako on ide, ode. Ide prema SAO Krajini. Svi su ošli u komandu, ja sam ostao i gledam. Gledam. Odjednom meni kao da sjevaju gromovi, ali se ništa ne čuje. Samo veliki bljesci, odjednom veliki bljesci, ovako kao što je, što sam ja ovdje. Bljesci, ja sam brže uletio u komandu i kažem ja onome komandantu, nešto nije u redu. Mi smo dobili prvu informaciju negdje u 5 sati ujutro da se nešto desilo na tom putu. Nismo znali konkretno imali preživjeli, nemali preživjeli. Onda smo na neki način kontaktirali ove naše jedinice koje su bile za razmjenu uključene u Sarajevu i na ostalim područjima da vidimo šta se dešava. Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica. Bio je pilot, ustaljeni pilot Dudajev. Mi smo ga zvali svi Dudajev. Pita ga, ja mislim da je to Zeto, pita ga i Dudajev, da li je ista ruta? Kaže samo, ne druga. To je bilo sve. Mi ne određujemo maršrutu leta, jer uvijek nekako bilo je uvriježeno kod pojedinaca, bez obzira na nivo i položaj, o nekim izdajama. Da li je bilo izdaja? Bilo. I te kako? Pa eto, te silne žrtve u našem međusobnom obračunu odnijeli su preko 3000 ljudi, prije svega baš s jedne strane od izdaja. I nekom našom neopreznošću, nesmotrenošću, jer naša i televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu. Znali su kako je došao, on nije došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Da je pitanje bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bila. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, 2 dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Velađić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti.
u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu, ja sam svjedok koji sam živ, imao je torbu i da vam kažem, imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama. Nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka, oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje. Do nevjerovatnih, pa nije to samo i za slučaj za Ahmeta Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju razne priče. I to se vezuje za ljude za koje su... U kontekstu oko dešavanja 23. autonomije, on je pogotovo u tom periodu puno smetao nekim ljudima, a i kasnije njegova uloga kao ministra vanjskih poslova države Bosne i Hercegovine. I on je izgubio život obavljajući tu dužnost. Sjećam se obilaska i nošenja uniforme od strane doktora Ljubijanovića. Prilikom dolaska u jedinice, odnosno pokušaj njegovog izjednačavanja sa vojnicima, njegova prisnost sa pojedincima. Kasnije u toku našeg bližeg upoznavanja, pa ako je, možemo reći, malo intimnije, slobodnim vremenima igrali smo mi šah u njegovom stanu. Mene sa njim bliže upoznao službeno general Dreković, ali i moj pomoćnik za moral, tada Ala Gajdinović. Kada je Ljubijankić 1993. godine došao malo u političku, ja bih rekao, nemilost, usled pojedinaca koji nisu prepoznavali odnose snaga regije, koji nisu prepoznavali šta je iza brda, odnosno šta je u budućnosti, ja bih mogao reći ni našu prošlost. Iz razgovora sa ljudima s kojima je bio tada u tom periodu, svi su mi rekli da je on izgledao isto kao da je, što kažu, poslat s neke planete tu, da on njih smiri. I on je jednostavno kao kroz maglu i kad im je držao govor i sve, kažu svi da je to bilo, jednostavno da su... Lića, koji će zajedno sa Ljubijankićem poginuti za svega nekoliko sati. Preda me se stavio zadatak da smijenim doktora Šabulića. Šabulić je bio direktor medicinskog centra. To je bio uslov mog opstanka na funkciji ili odlaska. Oni su bili veliki saradnici. I ja po cijenu smjene nisam to. A u nadležnosti je domicilne općine bilo da izvršni organi vlasti smjenjuju i postavljaju i te regionalne institucije. Bolnica je bila regionalna. Dakle, ja sam imao ex lege pravo da smijenim doktora Šabulića. Ja to nisam napravio. Evo te detalje, ne znam, ja moram... Došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera.
Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine bila je dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno ubojstvo. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja njega ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam. Šta se dešava? Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak. Originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica, a onda su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine naglo zaustavljene u oslobađanju Bosanske Krajine, svega nekoliko mjeseci prije pregovora u Daytonu. Bio je odlikovan sa zlatnim grbom, sa zlatnim vijencem. To je najviše priznanje koje mu je posthumno dodijelio predsjednik Izetbegović i odlikovan je tad sa gospodinom Turajlićem. 13 godina smo čekali na to priznanje, da mu se uruči. I vjerujte, kad smo dobili to priznanje, nakon par mjeseci nama je provaljen ustav i ništa nam nije ukradeno, samo taj zlatni ljuljan sa zlatnim vijencem. Prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu. Ja sam svjedok koji sam živ. Imao je torbu i da vam kažem. Imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama. Nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka, oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje, do nevjerovatnih. Pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju razno razne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek rekao da su bili jedno, da su bili takvi. Međutim, poslije se razvija priča, to imao neku potrebu da se tako nešto ružno dogodi. Ja ne znam kolika je tačna količina, ali mislim da je oko veća količina, nije toliko, 5 miliona starog novca. Za plate vojnika, da, stavljene su u torbe u helikopter da se novac promijeni. Kasnije neke priče od očevidaca na onim prostorima, čulo se da vjerovatno je novac rasut, nešto je uništeno, nešto je zapljenjeno, međutim tamo gdje je pao, to se, mislim, novac da se vrati, to je iluzija. Noć prije pogibije, nakon prve sjednice Skupštine Unsko-Sanske. Nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka. Oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje. Do nevjerovatnih. Pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju razno razne priče. I to se vezuje za ljude. Odrađuje
za bosanskog čovjeka. Ja kao Bišćanin time sam ponosan. Znam da je to samo bio jedan, naravno, gubitak za državu. Gospodin Ljubljankić je bio patriota, jedan pametan čovjek, ali i ja sam evo izgubio i čovjeka koga sam dobro poznavao, s kim sam se družio. To mi je jako teško palo. Jankić nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Da je, avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, ovaj četnici u dogovoru, ovaj, dolazi ovaj, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je pogođen namjerno. Mislim, ne znam zašto bi to bila misterija. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Da je pitanje bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je, su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bio. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, 2 dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba podhitno taj novac odnijeti. 2 sata ranije promijenjena je lokacija leta koju su navodno izabrali sami piloti. Zanimljivo je da jedan od njih, Ukrajinac, poznat pod prezimenom Dudajev, nikada nije pronađen. Bio je pilot, ustaljeni pilot Dudajev. Mi smo ga zvali svi Dudajev. Pita ga, ja mislim da je to Zeto, pita ga i Dudajev, da li je ista ruta? Kaže samo, ne druga. To je bilo sve. Mi ne određujemo maršrutu leta, jer uvijek nekako bilo je... Su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Da je pitanje bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je, su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bila. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, 2 dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka.
Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu. Ja sam svjedok koji sam živ. Imao je torbu i da vam kažem. Imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama. Nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka. Oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje. Do nevjerovatnih. Pa nije to samo i za slučaj za Ahmet Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju razno razne priče. I to se vezuje za ljude za koje bi čovjek... Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno ubojstvo. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja njega ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam. Šta se dešava? Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica Srpske vojske Krajine ostaje za vašu smotru. Smotrom Vojske Republike Srpske Krajine u Slunju 28. juna 1995. godine general Mile Mrkšić, inače presudom Haškog tribunala osuđen na 20 godina zatvora zbog vukovarskih zločina, odlikovao je među mnogim vojnicima ove paravojske i one zaslužne za uspješno izvedenu operaciju rušenja bosansko-hercegovačkog helikoptera. Za ubistvo 7 putnika u helikopteru nagrađeno je 14 vojnika Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva, da se tu ništa nije bilo slučajno. Namjerna žrtva kao što su i stotine hiljada drugih namjerne žrtve. I oni koji su poginuli, oni koji su preživjeli. Više od deceniju i pol, umjesto u tužilačkim ladicama, originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica, a onda su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine naglo zaustavljene u oslobađanju Bosanske Krajine. Sve... ...28. maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja pronađen je oboreni helikopter Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina.
Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova tri saradnika i tri člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja, koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić, nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je pogođen namjerno. Mislim, ne znam zašto bi to bila misterija. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Pitanje bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike. Na slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bio. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, 2 dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Veladžić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba podhitno taj novac odnijeti. 2 sata ranije promijenjena je lokacija leta koju su navodno izabrali sami piloti. Uvriježeno kod pojedinaca, bez obzira na nivo i položaj, o nekim izdajama. Da li je bilo izdaja? Bilo. I te kako? Pa eto, te silne žrtve u našem međusobnom obračunu odnijeli su preko 3000 ljudi, prije svega baš s jedne strane od izdaja. I nekom našom neopreznošću, nesmotrenošću, jer naša i televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu, znali su kako je došao, on nije došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine bila je dokumentacija 2. krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno u bojstvu. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tako da sam ja ga ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako
uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zijeca na slonoj i gleda. Šta se dešava? Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica Srpske vojske Krajine postaje za vašu smotru. Smotrom Vojske Republike Srpske Krajine u Slunju 28. juna 1995. godine general Mile Mrkšić, inače presudom Haškog tribunala osuđen na 20 godina zatvora zbog vukovarskih zločina, odlikovao je među mnogim vojnicima ove paravojske i one zaslužne za uspješno izvedenu operaciju rušenja bosansko-hercegovačkog helikoptera. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, dva dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Velađić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazilo 5 miliona njemačkih maraka. Imao je torbu. Imao je torbu. Ja sam svjedok koji sam živ. Imao je torbu i da vam kažem. Imao je torbu sa starim novčancama, Deutsche markama. Nisam, da budem precizan do kraja, nije mi rekao koliko, ali pretpostavljam da se radilo sa 5 miliona maraka. Gledajte, u tim situacijama ljudima je mašta jako široka. Oni dosta stvari izmišljaju, pričaju i tako dalje. Do nevjerovatnih. Pa nije to samo i za slučaj za Ahmeta Irfana, tako se i za komandanta generala Nanića isto razvijaju razno razne priče. I to se vezuje za ljude. Ugrađuje za bosanskog čovjeka. Ja kao Bišćanin, ime sam ponosan. Znam da je to samo bio jedan, naravno, gubitak za državu. Gospodin Ljubijankić je bio patriota, jedan pametan čovjek, ali i ja sam, evo, izgubio i čovjeka koga sam dobro poznavao, s kim sam se družio. To mi je jako teško palo. Bilo da izvršni organi vlasti smjenjuju i postavljaju i te regionalne institucije, bolnica je bila regionalna. Dakle, ja sam imao ex lege pravo da smijenim doktora Šabulića. Ja to nisam napravio. Evo te detalje, ne znam, ja moram evo sad priznati vama da je da me pamćenje baš dobro ne služi, nikad me nije služilo, nikada se nisam sjećao. Sjećam se dosta selektivno nekih detalja iz mog života, tako da nisam od onih ljudi koji pamte datume i te detalje, ne mogu vam reći. Uglavnom, nije mogao sebi da objasni. Maja 1995. godine na teritoriji Republike Hrvatske u blizini grada Slunja
pronađen je oboreni helikopter armije Republike Bosne i Hercegovine, koji je iza ponoći poletio sa aerodroma Čoralići u blizini Cazina. Pored helikoptera su ležala tijela tadašnjeg ministra vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine Irfana Ljubijankića, njegova tri saradnika i tri člana posade. Novac namijenjen odbrani Bihaćkog kraja, koji je sa sobom ponio ministar Ljubijankić, nikada nije pronađen, što upućuje na sumnju da je helikopter prvo prizemljen, a tijela naknadno likvidirana. Prema službenoj zabilješci, komanda 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine odobrila je slijetanje i polijetanje helikoptera. Zabilježeno je da je meteorološka situacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj novac predat? On je rekao kao nije. On je došao blijed, kažu, ko zid u ministarstvo i toliko je dreku napravio u ministarstvu i tražio je taj novac. Gdje je taj novac? To su bili silni novci, ne znam, s nekog puta je donio taj novac. Doktor Ljubijankić je u Sarajevo trebao proslijediti značajne dokumente o raznim zloupotrebama tokom rata, prije svega o nedozvoljenoj trgovini svim i svačim. Osim toga, svjedoci tvrde da je ministar sa sobom radi zamjene novca ponio torbu u kojoj se nalazi lokacija tog 28. maja bila povoljna, noć tamna bez mjesečine. Svi kažu pogođen avion. Međutim, avion nije moguće. Avion je možda kad se spustio na zemlju, on je normalno raketa i pogođen je avion. Oni su meni čak i ponudili neki stenogram na kojem je pisalo, znate, četnici u dogovoru, dolazi onaj, znate, mislim, to je to. Ali nije to to, da mi budemo iskreni. Helikopter je spušten i oni su pogođeni. Koliko znam, taj helikopter je pogođen namjerno. Mislim, ne znam zašto bi to bila misterija. Mislim da imaju, snimci su postojali koji su sasvim jasni i decidni. Pitanje bilo gađanje tog helikoptera i mislim da to nije čak nikad ni demantirano. Jer da je čovjek koji padne sa 5 metara visine, bila bi tijela raznešena, bilo bi sve. Međutim, ja sam na CNN-u vidjela slike na kojima je Irfan leži u travi i sa plavom košljom na sebi i sa crvenom mrljom na prsima. Znači da je ubijen kad je su ga izveli, da su ga ubili i da je ta mrlja na košulji mu bila. Znači da je pao sa visine i u helikopteru, ne bi se to tako moglo desiti. I ne samo oni drugi. Posljednji dolazak u rodni Bihać, 2 dana prije ubistva doktora Ljubijankića, motiviran je konstituirajućom sjednicom USK, na kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Velađić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog, da ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom... S kojom je on svojim prisustvom i autoritetom pomogao da funkciju prvog predsjednika Unsko-sanskog kantona dobije Mirsad Velađić. Poznato je da je 5. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine tokom rata dobio donaciju iz Saudijske Arabije, koja je isključivo bila namijenjena borcima. Borci taj novac nikada nisu dobili. On se nasikirao i puno zbog jednog... ne bih sad imenovala tog čovjeka. Kad je donio taj novac, on mu je rekao da treba pod hitno taj novac odnijeti u korpus, da se da novac borcima. Međutim, kad je jednom prilikom kasnije razgovarao, kao pitao je to, je li taj... Ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom.
Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno vojsci. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali nije, radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Nije se, uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja njega ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zid sam naslonao i gledam. Šta se dešava? Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica Srpske vojske Krajine ostaje za vašu smotru. Smotrom Vojske Republike Srpske Krajine u Slunju 28. juna 1995. godine general Mile Mrkšić, inače presudom Haškog tribunala osuđen na 20 godina zatvora zbog vukovarskih zločina, odlikovao je među mnogim vojnicima ove paravojske i one zaslužne za uspješno izvedenu operaciju rušenja bosansko-hercegovačkog helikoptera. Za ubistvo 7 putnika u helikopteru nagrađeno je 14 vojnika Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva, da se tu ništa nije bilo slučajno. Namjerna žrtva kao što su i stotni grada drugi namjerne žrtve. I oni koji su poginuli, oni koji su preživjeli. Više od deceniju i pol, umjesto u tužilačkim ladicama, originalna dokumentacija o rušenju helikoptera kraj Slunja nalazi se u Institutu za istraživanje ratnih zločina u Sarajevu. Na polju istrage ubijstva ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina nije učinila ništa. Nakon njegovog ubijstva desila se Srebrenica. Odnijeli su preko 3000 ljudi, prije svega baš s jedne strane od izdaja. I nekom našom neopreznošću, nesmotrenošću, jer naša i televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu, znali su kako je došao, on nije došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo vedro nebo, otišao je kad nikomu nije rekao ne možeš ići. Znate, tad je bilo nebo puno zvijezda, avioni se vide, a ne znam šta da kažem, možda čak i naručeno vojsci. Helikopter je već čekao na aerodromu, ali nije, radio je u onome, da kažem, solo ritmu, nije pod forsažom. Uglavnom nije se dala naredba da se uvozi u helikopter. Međutim, za jedno 15 minuta dobivena je naredba da se može ulaziti u helikopter. On je mene stiskuo za ruku. Tvrdo. Tako da sam ja njega ukrcao u helikopter i naslonao sam se ovako
uz jednu, to je ta komanda bila, uz jedan ovako zijeca na slonoj i gleda. Šta se dešava? Dobili smo informaciju da nema preživjeli, što se ispostavilo kad je otišla i naša ekipa, kad se napravio dogovor sa tim jedinicama za razmjenu, da nisu nađena čak i tijela. Gospodine predsjedniče, korpus specijalnih jedinica Srpske vojske Krajine ostaje za vašu smotru. Smotrom Vojske Republike Srpske Krajine u Slunju 28. juna 1995. godine general Mile Mrkšić, inače presudom Haškog tribunala osuđen na 20 godina zatvora zbog vukovarskih zločina, odlikovao je među mnogim vojnicima ove paravojske i one zaslužne za uspješno izvedenu operaciju rušenja bosansko-hercegovačkog helikoptera. Za ubistvo 7 putnika u helikopteru nagrađeno je 14 vojnika Vojske Republike Srpske Krajine. Ja mislim da je namjerna žrtva, da se tu ništa nije bilo slučajno. Namjerna žrtva kao što su i... Te večeri mi smo večerali u jednom restoranu nedaleko od komande. Bili sa mnom moji najbliži saradnici. Odatle smo se uputili u komandu korpusa, a to je bilo 27. maja. Nebo je bilo kao dan. Kao dan. Onako u šali smo rekli, nije, možda i ja sam trebao odigrati čvršći stav, nećeš ići to večer. Mogao sam ja narediti da ne poleti helikopter, ali odnos nekako mene baš i što sam zahtijevao od mojih saradnika koji su imali kontakt sa komandantom vazduhoplovstva da mi ne određujemo maršrutu leta. Dva sata ranije promijenjena je lokacija leta koju su navodno izabrali sami piloti. Zanimljivo je da jedan od njih, Ukrajinac, poznat pod prezimenom Dudajev, nikada nije pronađen. Bio je pilot, ustaljeni pilot Dudajev. Mi smo ga zvali svi Dudajev. Pita ga, ja mislim da je to Zeto, pita ga i Dudajev, da li je ista ruta? Kaže samo, ne druga. To je bilo sve. Mi ne određujemo maršrutu leta, jer uvijek nekako bilo je uvriježeno kod pojedinaca, bez obzira na nivo i položaj, o nekim izdajama. Da li je bilo izdaja? Bilo i itekako. Pa eto, te silne žrtve u našem međusobnom obračunu odnijeli su preko 3000 ljudi, prije svega baš s jedne strane od izdaja. I nekom našom neopreznošću, nesmotrenošću, jer naša i televizija i radio su objavljivali prisustvo ministra inostranih poslova Ljubijankića sa delegacijom. Tako da su naši protivnici znali da je on na terenu, znali su kako je došao, nije došao, ne znam ni ja, čudom, nego je došao letjelicom. Tragičnoj pogibiji doktora Ljubijankića u prilog ide i splet nesretnih okolnosti i posljedica ratne sigurnosne situacije. S tim u vezi napravljen je i akt s potpisom komandanta 5. korpusa generala Atifa Dudakovića, u kojem se 24. februara 1995. godine navodi da su srpske snage prisluškivanjem telefonskih razgovora znali za vrijeme dolazaka i odlazaka helikoptera. Zbog toga je Dudaković naredio da se komunikacija vrši preko zaštićene paket radijske veze, a ne preko prisluškivanih telefona. U posjedu armije Bosne i Hercegovine je bila i dokumentacija drugog krajiškog korpusa iz koje se vidi da su neprijatelji prisluškivali 99 satelitskih telefona s bosanske strane. Otišao je kad nije trebao, otišao je kad je bilo...